Sajam u Bijeljini predstavlja jedinstven događaj ove vrste u Srpskoj, ne samo zbog tradicije, već i zbog načina i kvaliteta organizovanja, izjavio je danas na otvaranju resorni ministar Stevo Mirjanić, te istakao da se značaj ove manifestacije ogleda prije svega u onome što ona donosi privredi Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i regione. Ovaj sajam mora dobiti još jedan institucionalni okvir čvršći, upravo kao takva jedna manifestacija i mjesto gdje će se okupljati brojni privrednici, ne samo iz oblasti agrarne privrede, agrarne proizvodnje, nego i druge srodne ili one privrede, odnosno one grane koje su indirektno u poljoprivredi sa stanovišta stvaranja dohotka i društvenog proizvoda. Gostima i proizvođačima obratili su se Miladin Gavrić iz bijeljinskog preduzeća Grad, koji je organizator sajma, predsjednik područne privredne komore Bijeljina Mihajlo Vidić, a u ime grada domaćina načelnik odjeljenja za privredu i poljoprivredu Predrag Jović. Semir je kao najveći proizvođač hrane u Bosni i Hercegovini pokazala da može biti i dobar, odnosno najbolji organizator sajma u Bosni i Hercegovini. Ovo je definitivno i ova godina to pokazuje, najbolji sajam u Bosni i Hercegovini, najviše izlagača. Ono što je bitno, a to je rekao ministar, jeste da na ovom sajmu dođu svi primarni poljoprivredni proizvođači, pogledaju i vide šta je to novo u poljoprivredi, jer bez intenziviranja proizvodnje, odnosno bez većeg ulaganja u poljoprivrednu proizvodnju, nema ni povećanja prinosa ni kvaliteta i na taj način možemo biti konkurentni. Na ovogodišnjem sajmu učestvuje oko 150 izlagača iz Srpske, regiona i Evropske unije. Među izlagačima i Bijeljinski žitopromet i Pavlović International banka, koji i na ovaj način pružaju podršku poljoprivredi. Samo prisustvo Pavlović banke na ovom sajmu je znak našim poljoprivrednim proizvođačima da ćemo i u budućem periodu biti snažan partner i podrška poljoprivredi, kako u Semberi i Bijeljini, tako i širom Republike Srpske. Prije svega prilika još jedna da na jednoj ovakvoj manifestaciji podvučemo crtu, da vidimo gdje smo i šta smo, kako je prošao ovaj, da kažem, dosta turbulentan period oko kampanje, oko svih ovih nedaća koje su nas zadesili i nas i naše, što kažu, kolege ratare koji se bave s ovim. Pokušali smo mi u svemu ovome da izađemo na jedan koliko toliko način kako ćemo pokazati se i prema rataru, na neki način da smo korektni, izašli smo iz ovoga i nadamo se, što kažu, da evo u sljedećim godinama, ako Bog da, bit će to mnogo bolje. U okviru ove privredne manifestacije predviđeno je nekoliko predavanja i promocija iz oblasti agrara koje će održati eminentni stručnjaci iz Republike Srpske i Srbije. Generalni sponsor sajma Interagro 2014 je rudnik i termoelektrana Ugljevik.